Članovi Rvačkog kluba Kragujevac su uz vatromet dočekali Aleksandra Komarova, koji je u Bukureštu postao evropski prvak u kategoriji do 87 kg. Reprezentativac Srbije je na putu do titule pobedio najbolje svetske takmičare, evropske i olimpijske šampione. Ja sam rival treću borbu sa olimpijskim pobjednikom, sa njim bila najteža mi. Da li je ovo tvoj najveći uspjeh do sada? Da, je to najveći uspjeh. Imao dve bronze seniorske medalje i žalio zlata i sad to je najveći uspjeh za mene. Mnogo mi je sviđa, iznenadilo je odnos u srpskoj reprezentaciji, odnos savjeza, svih trenerov i sve. Jako meni je ovdje lijepo i jako oduševljen celoj Srbiji. Bivši ruski reprezentativac koji se nedavno oženio Kragujevčankom postao je član Rvačkog kluba Kragujevac i nastupa za naš nacionalni tim. Veliki uspjeh je prvenstveno za Rvački savez Srbije jer pokazalo se da stvarno to što rade je izuzetno i sam dolazak Saše kod nas je veliki uspjeh. Molim kažem. Za nas će mnogo da znači treneri pričaju o svom delu posla. Ja mogu kao neko ko je predsjednik, odnosno u vezi nekog marketinga, reklame, svega toga, da kaže da će to da znači ne samo za kragujevačko Rvanje, već za naš ceo region centralne Srbije, da pokrene malo decu i da ta deca vide u njemu uzor, da mogu da se bave sportom onako kako treba i da se to i isplati, radi trud. Srpskom reprezentativcu je na velikom uspehu čestitao i Predrag Stevović, član privremenog organa grada Kragujevca. Ovo nama znači puno, dobili smo evropskog šampiona, dobili smo možda čak i pretendenta na olimpijski tron, to se u Kragujevcu nije desilo dugo godina. Imamo šansu to da se dogodi u ovoj godini. Mi ćemo kao grad Kragujevac sigurno obezbediti sve ono što je potrebno i Rvačkom klubu Kragujevac, čiji je onda danas član, a i sve ono što je potrebno za njegove treninge i za pripremu za jedno tako veliko takmičenje. Komarova očekuju dva velika međunarodna takmičenja na kojima će pokušati da izbori nastup na olimpijskim igrama u Parizu.